Alhamdu rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amma ba'd. Nastavljamo sa komentarom Kitabu Tevhida, odnosno skraćenim komentarom, gdje obnavljamo ono što smo već jednom prešli ili skoro prešli sve. Glavno došli smo do kojeg poglavlja. Ostao nam jedan hadis od 34. koji govori u stvari, u izvornoj knjizi nije spomenut naslov, u stvari riječ je o širku u ljubavi. A drugačiji naslov ovdje u prijevodu. Uglavnom, dotle smo došli i ostao je zadnji hadis. Ostao je zadnji hadis od Ibn Abasa. Jeste. Pa ćemo pročitati taj hadis i povezati ga sa temom. Uglavnom, ovo poglavlje govori, znači, o činjenju širka u ljubavi. U ljubavi prema Allahu Dželešanu, naravno. U tom hadisu došlo, kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, kale, od Ibn Abbas prenosi da je rekao men ahabbe fillahi, ko voli u ime Allaha, wa abagada fillahi, i mrzi u ime Allaha, wa vala, vala fillahi, i ko uzima zaštitnike, prijatelje u ime Allaha, wa ada fillahi, i neprijatelji prema drugima u ime Allaha, radi Allaha, fe innema tunalu valajetullah, kaže, takva osoba, kaže, ona će postići, zaslužuje Allahovu zaštitu, Allahov velajet, bizalik, sa time. Kaže, volen jeđide abdun ta'mel iman, vojn kethure salatuhu, vo saumuhu, hate kune kedalik. I kaže, neće rob osjetiti slast imana, kaže, pa makar imao mnogo namaza i mnogo posta, sve dok ne bude u takvom stanju. Šta znači? Da voli u ime Allaha, da mrzi u ime Allaha, da prijatelju u ime Allaha, da neprijatelju u ime Allaha, radi Allaha. Vokad saret ametul mu'ahati nasi ala emri dunija. Kaže u nastavku, kaže, svijet se, većina ljudi prijateljuje, odnosno zbližava se, bratimi se. Mu'aha znači zbratimljivanje. Znači u bliskim odnosima s drugima i lijepim odnosima s drugima, ala emri dunja, radi dunjaluka, wa zalika la yujdi ala ehlihi shay'a, takvima to ništa neće koristiti. Misli zna hrijetko da Allaha Đelešanu, ravahu Ibn Đerir, bilježi ovu predaju Ibn Đerir, tako napisao ovdje Muhammed Abdul Wahhab, a odnosno ovaj hadis bilježi ga Abdullah ibn Mubarek u knjizi Zuhd, Taberani u Kebiru, Ebu Nu'aym u Hilji, a uglavnom je ova predaja slaba. Znači kažem eser, ovo je predaja, nije hadis, nisu riječi poslanika sam sada, nego predaja od Ibn Abasa, a i u njoj ima slabosti, s tim da je značenje ispravno i radosno potvrđeno u ovaj prvi dio. Potvrđen je u hadisu u kojem ima slabosti kod Ebu Dauda, ali je opće prihvaćen kod učenjaka koji govori o ljubavi i mržnji u ime Allaha Dželešanuhu i poznatu akidijskom osnovu. Uglavnom, znači ovaj hadis je slab, ali je zanimljiva ova zadnja rečenica ovdje da je, kao što se prenosi, znači ovo slabo od Ibn Abasa, slabi vajet, da većina bliskosti i lijepih i dobrih bliskih odnosa među ljudima je zasnovana na čemu? Na dunjaluku. I to je tačno, znači da stvarnosti ljudi u stvari su zajedno, zbliženi su, rade zajedno, po navodnicima i vole se i prijateljuju radi dunjaluka. Kada nestane dunjaluk, ode i prijateljovanje. Uglavnom je to najčvršća veza koja drži ljude na istom mjestu na zadnjem okupu, osim ako su ljudi uduženi zbog neke ideje, ideologije, neke misije ili na vjerskoj osnovi kao što su muslimani. Okupljanje muslimana u globali biva na vjerskoj osnovi. Naravno, među njima ima i oni koji,
koji munafši, koji su licemjeri, ali govorimo u globalu, muslimani se okupljaju, druže na vjerskoj osnovi, zajednički radi, znači samo na toj osnovi što su na istoj akidi, što su muslimani, bez obzira na različitosti koji variraju među njima. A naravno, jel, koliko se poremeti ova osnova, toliko ljudi iskreno od toga po pitanju toga da se gleda ko je, šta je, odakle je, vezano za ostale stvari zajedničkog života. Dobro, što je tema za sebe? Bitno nam je da ovaj hadis, znači on sam po sebi, ova predaja u stvari, ona je slaba, da je detaljno ovdje, sad pojašnjamo, nema potrebe. Ovdje spomenuo je Muhammed al-Wahhab također, kao ibn Abbas, da je rekao ibn Abbas o riječima uzvišenog, وَتَقَطَعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابِ. I kaže, i kada budu veze, pokidaju se među njima veze, kaže qala al-muwaddah, kada bude pokidana, odnosno veza ljubavi, među ljudima, na što se to misli, znači uglavnom ovaj zadnji dio, da bude pokidana veza ljubavi, odnosno da ljubav koja bude među ljudima na dunjaluku, ono što ih veži, ona će biti raskinuta, prekinuta na sudnjeg dana. I da će izdat ta ljubav, ta veza koja vezivala ljude, kada oni budu, znači, imali najveću potrebu za nekakvim vezivanjem za nekog drugog. I da će se jedni drugih odricati. Zato što je ta ljubav bila, znači ljubav nije bila u ime Allaha, nego bila zasnovana na nečem drugom. Tema ljubavi u ime Allaha Dželešanuhu, odnosno da druženje, prijateljovanje sa nekim drugim ljudima bude zasnovana na ljubav prema Allaha Dželešanuhu i radi Allaha i u ime Allaha, to je tema za sebe, znači o tome ima i knjige napisane, ima i šerijetskih tekstova, nama je bitno ovdje ono što je vezano za kompletnu temu, a to je širk u ljubavi. Pa kaže Fevzan da ovaj komentar ajeta, tefsir ovog dijela ajeta i ovaj kompletna deser da u stvari govori o tome da kaže husula mehabbetillah li abdihi, da čovjek dostigne, da u hadisu se govori, znači u hadisu ovim predaje, da postizanje Allahove ljubavi i da Allahove pomoći, znači da je ono uslovljeno sa dvije stvari, da bi čovjek zadobio Allahovu ljubav, da bi bio pomoć i podršku od Allaha Dželešanuhu, to uslovljeno sa dvije stvari, a to je, znači u ovom predaju od Ibn Abasa, koja je potvrđena u drugim prihvaćenim hadisima, drugim šerijatskim tekstovima, a to je prvi šart je, znači, mehabetu evlijahi, da čovjek voli Allahove miljenike, Allahove odabranike, odnosno vjernike, da mrzi Allahove neprijatelje srcem, da voli Allahove prijatelje, njegove odabranike, a da mrzi ono suprotno toga Allahove neprijatelje. To je prvi šart, a drugi je, kaže, šart, to je spomenuto namjerno na početku ovog predavanja Ibn Abasa. A drugi je šart da kaže idharu mahabbati awliyai Allahi wa bughdi adaihi bil fi'l min munasarati awliyai wa jihadi adaihi, kaže, a to je, kaže, da se u praksi to sprovodi, da se sprovodi, znači izhar, znači ispoljavanje te ljubavi, ispoljavanje ljubavi prema Allahovim miljenicima, oni koji Allah šanu vole, Allah šanu voli vjernike, a ne voli nevjernike, to je došlo u kuranskom ajetu. I da mrzi Allahove neprijatelje, a neprijatelje Allahove vjeri. Kaže da je u stvari, praktično se to potvrđuje sa čime? Sa pomaganjem Allahovih prijatelja, odnosno s pomaganjem vjernika. Kad u praksi budeš onaj koji pomaže Allahove vjernike, znači islam i muslimane, ti time potvrđuješ, znači da zaslužuješ da dobiješ Allahovu ljubav i pomoć. Jer time ti u stvari pomažeš Allahovu vjeru. Time ti pomažeš Allahovu vjeru i ispoljavaš ljubav prema Allahove vjeri. I dobro, to je jasno. A to, znači, ujedno ukazuje vezu sa ovim kompletnim poglavljem, da se u stvari i po ovom pitanju može napraviti širk, odnosno narušiti čisti tauhid u pitanju ljubavi prema Allahu Dželešanuhu. A to smo navodili kad smo spomenuli prvi ajet koji govori direktno o toj temi.